Poštovani gledalci, sliku smo ponovo u sportskoj hali Jezero u Kragujevcu. Očekujemo početak drugog poluvremena derbija srpskog futsala, meča između Kragujevačkog Ekonomca i Beogradskog Marbo Intermeca. U drugi deo utakmice ulazi se sa prednošću Ekonomca 2:1. U prvom poluvremenu precizni za domaće bio je Rajčević u 7. i 15. minutu, dok je jedini gol za Marbo Intermeco delo kapitena Pavićevića u 17. minutu. Na početku drugog dela za Marbo Intermeco, koji je trenutno u napadu, Antonić na golu, potom tu su Nene, Milosavac, Pavićević i Pršić. Što se tiče Ekonomca, Aksentijević među stativama, Kocić, Rajčević, De Souza i Da Costa, dakle, na obe strane one postave koje su i počele utakmicu. Osvaja loptu Rajčević. Kocić. Evo prvog prekršaja. Beograđana u nastavku, načinio ga je Ne. Posle 35 sekundi igre u drugom delu. Da Costa. Lopta u rukama Aksentijevića. Rajčević. Kocić. Janjić. Nije uspio sačuvati loptu Janjić. Milosavac. Pavićević. Pršić. Pogrešio je sada Marko Pršić. Poslao loptu van terena i ona sada pripada odličnom Aksentijeviću. Duga lopta, istrčao je Antonić, van prostora 6 metara. Izvešće aut, Slobodan Rajčević. ...18 minuta i 47 sekundi je do kraja ove utakmice. Kocić. Zaustavio ga je Pavićević. Start Janjića. Posle prodora Milosavca, ostaje Milosavac na parketu. Bilo je ovakvih slučajeva u prvom poluvremenu. Ukazivanja neophodne lekarske pomoći, ali ne verujem da se radi o nekoj težoj povredi i gotovo sam sasvim siguran da će Milosavac biti u potpunosti spreman da nastavi sa igrom. Upravo tako, pridigao se Vladimir Milosavac. De Souza, sportski fer, vraća rivalu loptu koja je izbačena kako bi se ukazala lekarska pomoć. Milosavac. Ne. Ubačena lopta sredina, ali nikog od njegovih saigrača. De Souza sada pokušao da prođe po levoj strani. I gol! Uspeo je De Souza, izmigoljila je lopta golmanu Antoniću. 3:1. 22. minut. Daniel De Souza. 23. pogodak Brazilca u ovoj sezoni. Ponovo Kragujevčani u ranoj fazi meča dolaze do pogodka. Pršić. Pavićević. Pršić. Zaustavio ga je Kocić i pritom će to biti aut za Ekonomac. Duga lopta sada prema Da Costi, na mestu je bio Pavićević. Aut za goste. Ne. Milosavac. Pavićević. Pršić. Odbranili su se Kragujevčani, bit će to još jedan aut za domaći tim. Dobro su sada u tandemu ispred prostora 6 metara funkcionisali De Souza i Rajčević.
Aksentijević. Ponovo jedna duga lopta, ovoga puta dolazi do Da Koste, pokušaju da proigra svog sunarodnika, ali sada kontra 3-2 za beogradski tim. Milo Savac je pokušao udarcem s nekih desetak metara, bez potrebe da interveniše Antonić. Da Koste i Pršić, borba za loptu na sredini terena, aut za Marbo Intermeco. Milo Savac, Pavićević. Prekršaj Janjića. Prvi igrač ekonomca u nastavku susreta. 17 minuta, 20 sekundi do kraja meča. 3-1 vođstvo kragujevačkog tima. Pavićević uzima zalet. Na desnu stranu do Pršića. Pavićević. Pršić. Đorđević. Pršić. Ne. Pršić. Đorđević. Pršić. Ostalo mu je lopta, da tako kažem, iza leđa. Pokušava Da Kosta. Sačuva je loptu. Dribling Da Koste i gol! Majstorija Brazilca na petoparcu u bukvalnom smislu. 4-1. Dvadeseti četvrti minut. Izuzetan potez Rudolfa Da Koste. Izborio se za loptu postom. Posle izuzetno efektnih driblinga stvorio poziciju i na kraju bio precizan da savlada Antonića. 4-1, 16 minuta, 40 sekundi do kraja utakmice. Ne. Pavićević. Izblokirao ga je Kocić, aut za goste. Pavićević, Živanović, ne. Lopta kod Aksentijevića, evo prilike za kontru, Janjić. Sa leđa ga je sustigao Nene. Žuti karton za Brazilca u dresu Marbo Intermeca i drugi prekršaj u nastavku gostujućeg tima. Vraća tu loptu na liniju 9 metara, prvi arbitar ovog meča Zoran Bogdanov. Sad nešto i izvan nje. Još uvek traje taj dogovor u kragujevačkom timu ko će izvesti ovaj prekid. Rajčević, Kocić i Da Kosta su tu na istoreni, najbliži gol gostio je Janjić. Da Kosta. Jednom pa drugi put pokušali su Kragujevčani, Kocić, odnosno Da Kosta, nisu bili toliko precizni kao u prethodnim navratima, vraćena lopta do Aksentijevića. Kako sad umao kiks Nenea i Antonića, lopta za ekonomac. Rajčević, izblokirao ga je Živanović. 16 minuta i 4 sekunde do kraja susreta. Silovito Slobodan Janjić, ovoga puta i neprecizno. Bogdanović, Pavićević, Živanović, Pavićević, neprozan je Mladen Kocić. Bogdanović, Živanović, sada se dobro postavio i Rudolfo Da Kosta. Aut za Marbo Intermeco. Odnosno, ipak je to korner. Lijepo sam dobro video. Dakle, aut za beogradski tim. Živanović treba da vrati loptu u igru. Pavićević. Odbranio je ovaj oštar udarac.
Acintijević. Pogrešio sada u kombinovanju domaći igrači. Ne, ne. Bogdanović. Prekršaj takozvani kumulativni. Dosuđen igračima ekonomca. 2-2 je sada taj odnos kada su prekršaj u pitanju. 4-1 kada su golovi. Presekao je tu akciju. To pregravanje Bogdanovića ka Pavićeviću. Cvetanović. Lopta za igrač iz Beograda. Živanović na svojoj polovini. Pavićević. Bogdanović. Pavićević. Pro njega je Cvetanović. Prejako sada za Bogdanovića na drugoj strani. Aut za igrača ekonomca. Vesić. Kocić. U prazan prostor na protivničku polovinu. Prihvatio loptu Antonić. A potom dobar start Rajčevića, ali nije uspio da ozbiljnije ugrozi gostujući gol. Ne, ne. Živanović. Bogdanović. A od za ekonomac, dobro se snašao Kocić u fazi odbrane. Još jednom Kocić, sada kao organizator napada kragujevačkog tima. Okliznuo se, ali uspeo je da sačuva loptu. Pavićević na pravom mestu. Rajčević. Cvetanović. De Souza. Zakačila lopta Živanovića. Odmah je igrač beogradskog tima podigao ruku. Priznao da je poslednji dodirnuo loptu. Korner za ekonomac. 14,5 minuta pre kraja utakmice. Cvetanović kod lopte. Rajčević. De Souza. Vesić. De Souza. Cvetanović. Izbacio loptu Cvetanović u aut. Koji treba da izvede Živanović. Promena u Marbu Intermecu. Pršić u igri. Na klupi Pavićević, oduzima loptu Vesić, otiše suviše iz stranu, odlučio se na udarac i iznudio korner. Intervenisao je golman Antonić. Udarac iz ugla treba da izvede Daniel De Souza, Cvetanović, još jednom korner. Rajčević silovito raspalio po lopti, ali pored gola Milosavac. Pršić. Milosavac. Ponovo Pršić. Ne, ne. Lopta za golmana Aksentijevića. Tačno 14 minuta pre kraja utakmice. Sada nisu se najbolje razumeli Aksentijević i Vesić. Lopta za Marbu Intermeco. Pršić. Milosavac. Bogdanović. Ne, ne. Milosavac. Pršić. Intervenisao je De Souza, poslao loptu na polovinu. Gostio još jedan kik s Antonića koji kažnjava Vesić. 5-1. 27. minut. Reaguje trener Dejan Majes. Izlači iz igre u ovom meču, čini mi se, prilično indisponiranog Antonića. Umesto njega sada na golu David Kepašvili. Ponovo su Beograđani krenuli sa centra. Milosavac. Matijević. Milosavac. Rješi sada i on. De Souza. Vesić još jednom. Ovoga puta ne tako precizan. Đorđević. Pritisak sada Kragujevčana. Kao da su osetili trenutak da je rival u knockdownu. Cvetanović.
De Souza. Rajčević. Out za Ekonomac. Dobar start Jovana Đorđevića. Sada i Rakić dobija poverenje trenera Božovića. Prvi put na ovom meču. Cetanović. Rakić. Izgubio loptu od Pršića. Evo Pršića u naletu. Odlična akcija gostiju, ali interveniše najpre De Souza, a potom i Cvetanović. Kumulativno dosuđen prekršaj. Treći igrača Ekonomca u drugom poluvremenu. 12 minuta, 54 sekunde do kraja, 5 prema 1, vodstvo aktualnog šampiona Srbije iz Kragujevca. Pršić, Đorđević, Milosavac, Pršić, Đorđević, traži poziciju za udarac, dobro je zatvoren, Rakić šalje loptu napred ka Rajčeviću, vratio se Pršić, zaustavio taj kontranapad Ekonomca, Matijević, Milosavac, Pršić, Đorđević, Rajčević, nema prekršaja posle ovog duela Rajčevića i Milosavca, ali biće aut za Ekonomac. 12 minuta, 21 sekunde do kraja. Kocić. Pršić. Duel sa Cvetanovićem. Četvrti faul Ekonomca. Prilika je ovo bila za Marbu Intermeca, za malo je zakasnio Matijević. Ostaje 5 prema 1. Četiri prekršaja Ekonomaca sada, dva Marbu Intermeco. Duga lopta za De Souzu. Pršić. Matijević. Đorđević. Rutinski oduzima ovu loptu. Kocić. Potom je gubio duel sa Milosavcem. Matijević. Milosavac. Kepašvili. Đorđević. Upostavi Marbu Intermeca, sada i Kšizmar, doskora reprezentativac Srbije. Ispred koga je sada intervenisao Akcentijević, sačuvao svoju mrežu na taj način. Ali ponovo lopta za Marbu Intermeca, Kšizmar. Đorđević. Neprolazan je sada bio Kocić. Aut za goste. Vraćaju se Nene i Pavićević u igru. Uz njih tu su još Pršić i Čizmar. Pavićević. Ne. Pršić. Prozorio njegu nameru da Kosta. Ali vrlo brzo je izgubio loptu. Kepašvili. Pršić. Pavićević. Nije uspio da prođe pored Janjića. Dobro se postavio jedan od šestorice igrača reprezentativaca iz redova Ekonomca, ali ipak uspeli su igrači u crvenim dresovima da iznude aut koji treba da izvede Pavićević. Još jednom Janjić dobro je pročitao nameru Pavićevića. Sada će prekid izvesti Bogdanović. Dobro, zatvaraju prilaz za svom golu igrači u belim dresovima. Sada Rakić ispred Nenea. Znači, Rimar pušta da ta lopta izađe u aut. Kepašvili. Čizmar. Bogdanović. Pavićević. Ponovo dueluje sa Janjićem. Čizmar. Pogodio lopta Rakića. Aut za Marbu Intermeco. Čizmar. Pavićević. Zaustavlja ga Da Costa. Sredina
drugog poluvremena. Utakmica 24. kola ili drugog kola mini lige za prvaka. Ekonomac Marbo Intermezzo trenutno 5-1. Još jedan udarac Pavićevića. Verujem da uskoro možemo očekivati da će Marbo Intermezzo zaigrati i s igračom umjesto Golmana, a pauze je dobio Vidan Bojović, kapiten kragujevačkog tima, jedan od ljubimaca navijača iz Kragujevca, koji je dobio priliku da zaigra u ovom derbiju. Još jedna lopta van terena. A time out zatražio je trener Marbo Intermeca Dejan Majes. I najiskusniji u redovima Marbo Intermeca Bojan Pavićević u ovim trenucima obukao je golmanski dres sa svojim brojem 5 na leđima. Dakle, jasno da bez obzira što ima tek nešto manje od 10 minuta do kraja, Marbo Intermeco više nema šta da kalkuliše, jednostavno mora da krene, što se kaže, na sve ili ništa, sa igračem više u polju. Jasno je da takva igra nosi i određene rizike. Vidjet ćemo uskoro kako će se stvari odvijati. Ja ću podsjetiti da je posle prvih 20 minuta rezultat bio 2-1 u korist Ekonomca, da su gol u prvom poluvremenu postigli Rajčević u dva navrata i Pavićević. Odnosno u nastavku susreda De Souza u 22. da Kosta u 24. i Vesić u 27. minutu. Postavili su rezultat koji je sada na snazi 5-1 u korist domaćeg tima. 9 minuta 58 sekundi pre kraja meča. Dakle, ono što sam najavio, Bojan Pavićević umesto golmana s igračem više pokušavaju da smanje tu prednost Ekonomci, igrači Marbo Intermeca. Živanović, ne, pa ponovo Živanović, Pavićević, Živanović, ne, Živanović, Pavićević, Pršić, Pavićević, Pršić. Evo sada da Koste, ali sustigao ga je Milo Savac. Treći je to prekršaj Marbo Intermeca. Prevremena je izveo ovaj prekid da Kosta. Rajčević ponovo u ovim trenucima na golu Marbo Intermeca Kepašvili. Aut za Kragujevčane. 9 minuta 19 sekundi do kraja utakmice. Pušta Živanović da ova lopta izađe u aut. Živanović. Milo Savac. Evo izmene. Kepašvili otišao na klupu. Pavićević ponovo u igri kao golman igrač. Živanović. Pokušao je iz daljine Živanović. Neprecizno. Da Kosta. Cvetanović. Šalje loptu što dalje od svoje polovine. Inače, u prethodnom prvenstvenom duelu, upravo na ovom istom parketu, ovakvom igrom pokušali su Beograđani, ali tada im to nije donelo željene rezultate. Evo sada prilike, evo prilike, Rajčević, siguran, 6-1. 32. minut. Treći gol Rajčevića. Šest prema jedan, 8 minuta 39 sekundi pre kraja utakmice. Ne odustaju Beograđani od ovakve postavke sa igračom umjesto golmana. Pavićević. Živanović. Pavićević. Živanović. Ne. Pavićević. Živanović. Ne.
Ide lopta u sredinu, ali dolazi do Kocića. Kocić. Prazan je bio gol. Ali nije bilo dovoljno preciznosti prilikom ovog udarca Mladena Kocića. Ostaje 6-1. Umesto Milosavca u igri Bogdanović. Ne. Pavićević. Pršić. Pavićević. Pršić. Pavićević. Živanović. Pavićević. Evo prilike za Marbu Intermezzo. Prekršaj. Broj 4 beogradskog tima i žuti karton za Pavićevića. 7 minuta 47 sekundi do kraja. Daje uputstva sa strane trener Dejan Majes. U svom timu, međutim, pitanje koliko ima vremena da se nešto ozbiljnije uradi pri ovakvom rezultatu. Izgubio loptu Bojović. Pršić, ne. Čeka se ta izmena. Pavićević za Kepašvilija. Pršić. Pavićević. Živanović. Pavićević. Živanović. Bogdanović. Živanović ponovo. Sada Pavićević. Išao je Pavićević. Duga lopta prema Vidanu Bojoviću. Glavom je pokušao. Sedam minuta i 11 sekundi, moraće Pavićević da izvede u loptu iz prostora 6 metara. Ne. Živanović. Bogdanović otvara se put ka golu. Oštar udarac, ali još jednom odlična intervencija Aksent Ivića. Ponovo Bogdanović je došao do lopte. Pokušaj sada Bojovića, intervencija Pavićevića. Biće vremena da se Kepašvili vrati na gol. Aut za Ekonomac treba da izvede Mladen Kocić. Ne, intreniš ispred Rajčevića, Pršić. Oduzeo loptu Kocić. Nije bilo tu namere, bez obzira što se to na neprijatan način završilo za Pršića posle starta Kocića. A Bogdanović dobio aplauze, vratio loptu da Ekonomac nastavi sa akcijom. 6 minuta 40 sekundi pre kraja meča. Kocić. Da Kosta. Peti prekršaj igrača Marbo Intermeca u drugom poluvremenu. Moraće da izađe iz igre Da Kosta. Umesto njega Vladan Vesić. Jedno od otkrvenja u ovoj sezoni u redovima Ekonomca. Majstrani Mladen Kocić. Rajčević. Neprizan pas prema Vesiću, aut za Marbo Intermezzo. Akcija kreće od Živanovića. Pršić. Živanović, Pršić. Živanović, Bogdanović u desnoj strani. Izbacuje loptu sa svoje polovine, ispred prostora 6 metara, Slobodan Rajčević. Aut za goste već izveden. Pršić. Živanović. Pršić. Živanović.
Ponovo je Živanović, Bogdanović. Dobro zatvore sve prilaze igrači Ekonomca. Požrtovani su u fazi odbrane bez obzira na visoku prednost koju imaju. Teško dolaze u poziciju igrača Marbo Intermeca da upute udarac i da na taj način ugroze Aksentijevića. Živanović, Bogdanović. 5 minuta i 45 sekundi, igraće se još u meču drugog kola mini lige za prvaka. Susret dva najbolja srpska tima u ovom trenutku. Pavićević. Pršić. Živanović. Bogdanović. Intervencija Aksentijevića. Sada je htio da se poigra. Kocić. Pršić. Ne. Pršić. Desno je Živanović, upravo sada sa loptom. Bogdanović. Živanović. Pavićević. Nezgodno je pogodila lopta. Ne, ali spetlio se sada Vesić. Intervencija Aksentijevića. Sigurno, samo uvereno, hladnokrvno. Isključavanje izvan svog prostora. Čime je zaustavio napad Marbo Intermeca. Pavićević. Milosavac. Pavićević. Živanović. Bogdanović. Ostaje lopta u polju, u igri. Bogdanović još jednom. Pavićević. Živanović. Ide vreme, 4 minuta i 25 sekundi sada do kraja mekša. Milosavac nije uspio da dođe do ove lopte. Da Kosta. Rajčević. Prejako i neprecizno ka Bojoviću. Kepašili za trenutak. Milosavac. Živanović. Milosavac. Bogdanović. Ponovo Milosavac. Dvojci igrača su oko njega. Bogdanović. Aut za Ekonomac. Cvetanović. Sada Aksentijević. Da Kosta. Dobar prijem, nezgodna lopta, ali nije uspio da prođe pored Đorđevića. Lopta je došla do Bojovića. Ponovo Bojović. Sada licen ka golu gostiju. Uporni Bojović. Cvetanović. Smiruju igru, Krigojevčani. Jasno, nežurini se, imaju povoljan rezultat. Da Kosta za Rajčevića. Težnja. Egzibicijnim potezima je donela aut za Marbo Intermeco. Milosavac. Bogdanović. Milosavac. Intervencija Da Koste. Rajčević sada. Bojović. Prolazi Bojović. Cvetanović. Bojović. U posljednjem trenutku požrtvani Đorđević. Ispred Vidana Bojovića. 3 minuta i 5 sekundi do kraja. 6-1 vođstvo Ekonomca. Rajčević. Još jednom interveniše Đorđević. Lopta će igru vratiti Bojović. Pronalazi Cvetanovića na suprotnoj strani. Pokušao je Vladan Cvetanović. Jedno vreme nosio je dres upravo ekipe Marba. Još jednom iz daljine Rajčević. Ali bez promene rezultata. Pavićević. Sada kao igrač samo 2 minuta 46 sekundi do kraja. Još jednom Pavićević. Na polovini Ekonomca.
Evo Rajčevića u kolosalnoj prilici 1-1. Sekepašvilijem rutinski rešava. Slobodan Rajčević, četvrti gol. 7-1. 38. minut. Dva i po minuta, tačnije 2.32 do kraja. Pitanje pobednika ovde definitivno rešeno. Ostaje samo da vidimo koji će biti konačan rezultat ovog meča. Nov napad za ekipu Marba. Pršić, povratna lopta za Živanovića. Biće to korner za goste. Pavićević, pogodio je Bojovića. Prilika za kontru ekonomca. Vidan Bojević između dvojice. Ali ga je ponovo zaustavio Đorđević. Sve jedno dobio aplauze. Kapiten ekonomca i reprezentativac Srbije. Najbolji strelac naše selekcije na poslednjem evropskom prvenstvu koje je održano u Hrvatskoj. Da Kosta, Bojović. Da Kosta. U dovoljnoj meri zasmetao mu je Marko Pršić. Živanović. Pokušao je sada Đorđević, tako reći, iz trka, ali bez potrebe da interveniše Aksentijević. Da Kosta. Ne dolazi ta lopta do Cvetanovića. Pršić. Živanović. Intervencija Da Koste. Minut 36 pre kraja. Pavićević. Još jedna odbrana Aksentijevića. Živanović uspeo da zaustavi Da Kostu. Cvetanović. Aksentijević. Šalje dugu loptu napred prema Rajčeviću. Intervencija Kepašvilija. Pršić. Živanović. Pršić. Živanović vraća loptu do Pršića. Đorđević. Zamalo iz velike daljine da Kosta iznenadi istrčao Kepašvilija. Ostaje 7-1. Pavićević. Poslednji minut je pokušao da tekše. Napad ekonomca koji je zaustavio Pršić. Timeout. Koristi svoje pravo trener ekonomca Ivan Božović, čija ekipa verovatno ovim uspehom napravila ključan korak ka odbrani šampionske titule. Biće to najverovatnije četvrti naslov najbolje ekipe u Srbiji za Kragujevčane. Toliko naslova osvojio je i Marbo Intermezzo, s tim što Popornik Fekđe imaju jedan kup u svojim vitrinama, ali na drugoj strani ekonomac ima trijumf u okviru Balkanskog kupa. Pored toga što će se ovi rivali sastati 9. maja u hali Šumice u revanš mekšu u mini lige, usledit će još jedan duel dva najbolja srpska tima koji je na programu, kako sada stvari stoje, 16. maja. U pitanju je finalna utakmica za kup. Svakako da će i jedno i drugi imati dosta motiva i za taj meč. Nastavljena umeđu vremenu igra, neprecizno Aksentijević je pokušao da uposli Kocića, izašao je Aksentijević iz igre, umesto njega Rani Savljević. Lopta za golmana Kepašvilija. Živanović, ne. Ponovo Živanović, aut za ekonomac, 28 sekundi do kraja. Cvetanović. Kocić, Cvetanović. Ne dolazi ta lopta do Vesića, Živanović. Ali ga zaustavlja Rajčević. Vesić, povratan za Kocića. Kocić, nema prekršaja.
Aut za Ekonomac. Ipak je Rnisavljev stigao tu loptu. I staje Rajčević, centralna figura ovog derbija. Na loptu na sredini terena. Kraj meča 7-1, ubedljiv triumf aktualnog šampiona. Već sam rekao, 4 gola postigao je Rajčević, po 1 De Souza, Da Costa i Vesić. Na drugoj strani jedini pogodak za Marbo Intermezzo delo je Bojana Pavićevića. Do kraja sezone još 4 kola u okviru mini lige, a Ekonomac u preostali deo takmičenja ulazi sa prednošću od 6 bodova. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog snimka. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz naš program. Encimenci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Pek Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. Encimenci na novoj lokaciji, tržni centar Plaza, prvi sprat. Posetite nas.